Realizacijom projekta Bologna Info, Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke je emitovanjem 22 emisije u prethodnih mjesec dana dalo doprinos kreiranju svojevrsnog foruma za razmatranje svih aspekata koji se odnose na implementaciju bolonjskog procesa u Federaciji Bosne i Hercegovine i državi u cjelini. Ministarstvo u periodu koji je pred nama će također intenzivirati svoje aktivnosti kada je u pitanju implementacija bolonjskog procesa u Bosni i Hercegovini i uključivanje svih relevantnih faktora i zainteresiranih aktera za ovaj proces. Ono što nas posebno interesuje je praktično harmonizacija, odnosno ujednačavanje implementacije bolonjskog procesa u Federaciji Bosne i Hercegovine i Bosni i Hercegovini, što do sada nije bio slučaj, i naravno osnovni stup praktično Bolonje, a to je mobilnost. Upravo zbog toga sam nedavno, boraveći na konferenciji ministara obrazovanja i nauke Evropske unije, inicirao praktično potpisivanje bilateralnih sporazuma da bi olakšali ne samo internu mobilnost unutar države, nego i mobilnost van države koja bi praktično taj stepen, odnosno nivo, trebala da podigne ne samo za studente, nego i za nastavni kadar. Sve ove aktivnosti koje poduzimamo, mi se iskreno nadamo da će doprinijeti unapređenju cjelokupnog obrazovnog procesa u Bosni i Hercegovini, ali ne samo to, nego i podizanje naše konkurentnosti kako u regionalnim, tako i u evropskim okvirima. U okviru sektora za visoko obrazovanje koji djeluje u sastavu Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, posebna pažnja i značaj posvećuje se unapređenju implementacije bolonjskog procesa u Bosni i Hercegovini. U sklopu aktivnosti koje provodi sektor za visoko obrazovanje našeg ministarstva, mi konstantno radimo na organizaciji savjetovanja, organizaciji okruglih stolova, od kojih mnogi imaju međunarodni karakter, a cilj tih savjetovanja jeste definisanje temeljnih i periodičnih potreba pri implementaciji bolonjskog procesa u Bosni i Hercegovini i doprinos unapređenju same implementacije kroz razmjenu iskustava sa zemljama iz okruženja i zemljama iz Evropske unije. Ovim putem želimo apelirati na sve članove akademske zajednice i relevantne institucije da se snažno uključe u realizaciju bolonjskog procesa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na tom putu Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke u potpunosti stoji na raspolaganju.